Resorna ministarstva Crne Gore i Srbije formirat će zajedničku komisiju koja će raditi na određivanju kontaktne tačke na granici dvije države kako bi se uskladile dionice autoputa i spojile u Boljarima, saopštio je ministar saobraćaja i pomorstva Crne Gore Osman Nurković. On je nakon sastanka sa potpredsjednicom vlade Srbije i ministarkom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zoranom Mihajlović kazao da je zadovoljan što i kolege iz Srbije rade na projektnoj dokumentaciji kako bi se uskladile te dionice. Razgovarali smo i oko formiranja zajedničke komisije koja će raditi na određivanju kontaktne tačke za autoput Boljari na granici između Crne Gore i Srbije i u tom pravcu će ta komisija dati svoje prijedloge i pokušat ćemo da obezbijedimo i grant od evropskih fondova za izradu projektne dokumentacije na tom dijelu. Nurković i Mihajlović potpisali su danas memorandum o razumijevanju i saradnji na realizaciji infrastrukturnih projekata između vlada Crne Gore i Srbije. Nurković je saopštio da je vlada opredijeljena i motivisana da radi na izgradnji druge i treće dionice i da ga ohrabruje to što Srbija značajno napreduje. On je odgovarajući na pitanje na koliko kašnjenje u gradnji prioritetne dionice autoputa je mislio kada je to kazao u parlamentu, rekao da u ovom trenutku niko ne može da zna da li će stvarno doći do kašnjenja i kolikog. Nijedan razlog do sada ne postoji sa strane investitora za kašnjenje. I ukoliko dođe do eventualnog kašnjenja, investitor, odnosno država, neće platiti penali za to kašnjenje. Čak su ugovorom predviđeni penali za izvođača radova ako dođe do kašnjenja, znači greškom ili krivicom izvođača radova. Srpska ministarka Zorana Mihajlović je kazala da je dogovoreno da zajednička radna grupa odredi tačku spajanja i kod nje pravi zajednički granični prelaz. Srbija će ove godine pustiti 103 km autoputa od Obrenovca do Preljine. Sljedeće godine, 1. marta, počinjemo deonicu Preljina-Požega. Radimo zajedno sa kineskom kompanijom na projektno-tehničkoj dokumentaciji Požega-Boljari. Ministar Nurković je kazao da je sa Mihajlović razgovarao i o vezi sa drumskim saobraćajem i željezničkom infrastrukturom, gdje imaju odličnu saradnju. Mihajlović je navela da je Srbija prošle godine završila 77 km barske pruge, a do početka 2021. godine očekuje da će pruga sa srpske strane biti kompletno rekonstruisana. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Ređić.